Ostamo mi i dalje uz vodu i kod vode. Naime, ovog vikenda počinje 65. tradicionalna manifestacija Ljeto na Vrbasu. I ove godine očekuju nas mnogobrojna takmičenja, mnogobrojne aktivnosti, a nešto više o svemu tome reći će nam moji večerašnji gosti. Sa nama su Zoran Sanković ispred turističke organizacije grada Banja Luka i Aleksa Marić ispred outdoor centra Banja Luka. Momci, prije svega, dobroveče, dobrodošli u Banja Lučku hroniku i hvala vam što ste se odazvali. Evo, Zorane, na samom početku pitanje. Ove godine tradicionalna manifestacija Ljeto na Vrbasu biće otvorena na nešto drugačiji način, odnosno plesom pod zvijezdama. Pa evo, šta će se sve to još dešavati? Pa jeste, prošle godine smo imali koncert pod zvijezdama, odnosno na plaži ispod tvrđave Kastel. Ove godine smo se odlučili za jednu aktivnost, odnosno to je ples pod zvijezdama. I to je interesantna aktivnost jer ćemo izvršiti promociju plesa kao određena vrsta sporta i kao određena vrsta rekreacije, gdje će nam članovi plesnog studija GEMA, plesnog kluba GEMA, izvršiti promociju, odnosno prikaz određenih plesnih tačaka i određenih vrsta plesa. Naravno, tu ćemo ujedno animirati i posjetioce da se i oni malo odvaže da naprave prve korake u određenu vrstu plesa. Ali takmičenje, svečano otvaranje same manifestacije bit će na toj aktivnosti Ples pod zvijezdama, a nama takmičenje kreće u 14 časova, a tradicionalnim našim skokovima sa gradskog mosta, odnosno prikazom Banja Luči, odnosno Vrbaske laste. Evo, kako tu protiču pripreme, da li je sve spremno za tradicionalne skokove sa gradskog mosta? Jeste, sve je spremno. Očekujemo maksimalan broj od 25 skakača. Znači, ograničili smo broj prijava na 25 skakača. Toliko će ih negdje i biti ukoliko neko posljednji dan ili u posljednjem trenutku ne otkaže. Sve ide u najboljem redu. Imamo skakače iz Mostara, Konjica, Kragujevca, Užica, Novog Sada, znači iz cjelokupne ove regije, i moram da naglasim da su to najbolji skakači koji postoje na ovom, u širem nekom području, i da će se oni svi takmičiti u prikazu naše poznate banjalučke vlasti. Evo, nema sumnje da će biti zanimljivo. Ono što je posebno još zanimljivo, nešto novo, jeste upravo to što će nam Aleksa govoriti. Dakle, nešto sasvim novo na Ljetu na Vrbasu, pa evo o čemu se zapravo radi. Pa mi smo odlučili da ove godine probamo Banjalučanima da ponudimo nešto novo što nisu imali priliku da probaju u našem gradu. Radi se o takozvanom ziplajnu, to jeste, bit će razvučeno uže preko Vrbasa i moći će svi da probaju da prođu, da preko tog užeta prođu s jednu stranu na drugu stranu Vrbasa. Ali ono što je zanimljivo, to se neće dešavati samo taj jedan dan, nego će biti dok traje manifestacija Ljeto na Vrbasu. Jeste, od 22. do 29. će biti u terminu od 5 do 7 sati, do 8 sati na večer. Ali pretpostavljam da ako bude još dosta zainteresovani, pošto već je onako nekako smo uspjeli da vidimo na društvenim mrežama da je već sada vlada velika zainteresovana za to, pretpostavljam da će biti produženo. Jeste, naravno. Ako bude bilo dovoljno zainteresovanih ljudi, ako bude ovako sada po ovim nekim prvim reakcijama ljudi, ako bude se nastavio ovaj trend zainteresovanosti, sigurno ćemo da produžimo aktivnosti. Evo, svi oni koji su željni upravo te adrenalinske zabave, gdje vas mogu potražiti? I pretpostavljam, dakle, tu ima nekakva cijena, simbolična je, pa evo da kažemo našim gledaocima o kakvoj cijeni se radi. Jeste, ziplajn će biti postavljen između gradskog mosta i splava, znači odmah ispod gradskog mosta. Cijena će biti 8 maraka, što je stvarno simbolično za tako jedan doživljaj adrenalinski koji ćemo moći da im pružimo. Radi se o dužini od nekih 80 metara, preći iznad vode, iznad Vrbasa. Vjerovatno većina ljudi nije imala priliku nikada to proba. A, znači, mi ćemo tu od 22. Od početka Ljeta na Vrbasu, pa sve dok bude trajalo Ljeto na Vrbasu, 29. moći će svaki dan dođu da probaju. A nakon toga svi vas mogu potražiti u outdoor centru, je li Jest. Tako? Evo, Zorane, dakle, pored ovoga što smo nabrojali, skokovi sa gradskog mosta i zipline, bit će tu svakako i tradicionalna trka Dajak čamaca, izbor najljepšeg plovnog objekta, sportovi, pa evo, šta je onako atraktivno? Pa evo da krenemo, da kažem, hronološki. Već u utorak nas čeka na tvrđavi Kastel kino na otvorenom. Ove godine smo se odlučili jer već duži niz godina u Banja Luci nije u stvari vršena bilo koja projekcija određenog filma na otvorenom, pa smo odlučili se ove godine da ponudimo to građanima ali turistima koji se nalaze u gradu na Vrbasu. A već od srijede kreću sportska takmičenja, odnosno fudbal na pjesku za djevojčice i za dječake, odbojka na pjesku i basket. To su one sportske aktivnosti koje se već tradicionalno održavaju u okviru manifestacije Ljeto na Vrbasu. A ove godine, kao i prošle, sa nama je ronilački klub Delfin, koji će raditi dvije zanimljive i veoma interesantne aktivnosti. A to su, prva je otvoreni dani ronjenja, gdje će svi građani i turisti imati priliku da probaju kako je roniti
sa profesionalnom ronilačkom opremom. Znači, dobijate profesionalnu ronilačku opremu i u pratnji njihovih instruktora spuštate se u bazen da vidite kako u stvari to izgleda sasvim jedne druge perspektive. Druga aktivnost je škola sportsko-rekreativnog ronjenja za roditelje i djecu, gdje svi roditelji sa djecom od 8 do 17 godina mogu da se prijave, to je sa dvoje djece ukoliko žele, i da prođu jednu praktičnu i teorijsku nastavu generalno lične svoje zaštite u vodi, kako postupati u divljim, hladnim vodama i generalno svoju bezbjednost u grupi i generalno same grupe kada se roni u tim nekim posebnim uslovima. To će biti organizovano kod motela Ortodox na rijeci Vrbasa, a poslije toga na bazenima Kvana, gdje će taj biti praktični, odnosno završni dio tog jednog, da kažem, kurca. Ono što je interesantno i kruna celokupne manifestacije jeste trka Dajak čamaca, i to u tri kategorije. Veliko bi zadovoljstvo izjaviti da iz godine u godinu broj Dajak čamaca na Vrbasu raste u okviru manifestacije Ljeto na Vrbasu. I to ne samo u okviru manifestacije, nego generalno iz godine u godinu možemo vidjeti sve više čamaca na rijeci Vrbas. I to Ljeto na Vrbasu trebalo bi završiti negdje oko 19 časova tom, da kažem, seniorskom trkom, kada će najbolji momak na Dajak čamcu osvojiti to prvo mjesto u trci Dajak čamaca. Znači, bit će to ovako jedna veoma zanimljiva sedmica, ali ja se moram vratiti na ovaj zip line. Ono što smo zaboravili spomenuti jeste ko može da se spusti preko rijeke Vrbas. Dakle, da li ima neki određeni uzrast ili da li mogu mlađi, da li idu stariji, kako ko će ići? Pa uglavnom će moći svi uzrasti, izuzev baš neke najmanje djece, ali bit će prilagođeno da mogu i djeca i odrasli da idu. Odlična zaista vijest. Evo još jednom da pozovemo sve naše gledaoce da prisustvuju tradicionalnoj manifestaciji Ljeto na Vrbasu. Kada počinje i kada se završava? Manifestacija je to 22. u 14 časova, završava se 29. Ja bih pozvao sve građane, ali i turiste da nam se pridruže, da zajedno proslavimo to Ljeto na Vrbasu, da zajedno se družimo na obalama Vrbasa, jer sve aktivnosti koje se organizuju, što se tiče ronjenja koje sam već pomenuo, su besplatne. Tako da roditelji, djeca ili svi koji žele mogu da se prijave u turističkoj organizaciji grada Banja Luke ili u rolačkom klubu Delfine, njihove kontakte, da se prijave, da učestvuju u tim aktivnostima, ali i mogu da uživaju u elektronskoj muzici, jer imamo jedan koncert, to je Festival elektronske muzike Element, koji se ove godine održava u okviru manifestacije Ljeto na Vrbasu, i to 28. u subotu na tvrđavi Kastate. Bio jedno pozvao i građane da dođu da uživaju malo u elektronskoj muzici, tako da smatram da će svak nešto za sebe da pronađe u okviru ovogodišnje manifestacije Ljeto na Vrbasu. Evo, svakako bogata ljetna sezona je pred nama. Momci, meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim što ste odvojili svoje vrijeme, bili gosti Banja Luške hronike. Mi se svakako vidimo već u nedjelju na Ljetu na Vrbasu. Hvala vam. Hvala.